put oslobođenja, put povjerenja. Dobro večer, poštovani gledatelji. 2. svibanj kao datum veže se za početak rata u Bosni i Hercegovini. Dan kada je Sarajevo ušlo u najdužu opsadu od 1465 dana. U okviru obilježavanja Dana kantona Sarajevo i godišnjice bitke za obranu predsjedništva, brojna izaslanstva i građani položili su cvijeće na mezarju Kovači i na spomenik ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva. Drugi maj 1992. godine Sarajlija će zauvijek pamtiti. Tog dana gorila je zgrada glavne pošte, a pripadnici Jugoslovenske narodne armije napali su centar Sarajeva i pokušali zauzeti predsjedništvo. Zarobljen je i Alija Izetbegović, koji se tada iz zarobljeništva telefonom javio uživo u program televizije Sarajevo i razgovarao sa Ejupom Ganićem i Senadom Hadžifejzovićem. Malo Ejup. Tu sam, u predsjedništvu sam. Ja sam u Lukavici ovdje u kasarni. Ja sam došao prije sat i po na aerodrom tamo i onda me vojska ovdje dovela u Lukavicu. Građani Sarajeva u tom danu, u tom presudnom historijskom trenutku riješeni da plati najskuplju cijenu svoje slobode, svoje nezavisnosti i svog dostojanstva. 8 dana kasnije, bivša Jugoslovenska narodna armija deklarativno se povlači iz Bosne i Hercegovine. Počinje rat u kojem je samo u Sarajevu ubijeno 1601 dijete. Za mene lično, maj mjesec predstavlja još jednu veliku tragediju, a to je, bio sam u situaciji da jedan 6-godišnji dječak umre na rukama krajem maja nakon jednog masakra. X puta kad razgovaram sa mladim ljudima, kažem im da 1600 djece je poginulo samo u Sarajevu, cijeloj Bosni i Hercegovini, još veći broj. Koliko je tu inženjera, koliko je tu doktora? Na ovaj dan svi treba da se sjetimo svoje bliske prošlosti i da se zapitamo. Ono za nas političare možda najbitnije pitanje, da li smo učinili dovoljno obavljajući svoje funkcije. Počast je odata i prvim sarajevskim žrtvama rata u Bosni i Hercegovini, koje su poginule 5. aprila 1992. na tadašnjem Vrbanja mostu, Olga i Suada. Najponosniji smo na te dane kada su goloruki i kada su naši građani stali jednoj velikoj sili koja se sručila na ovaj nedužni grad i sve to pred očima Evrope koja nijemo sve gledala. 3. maja trebalo je doći do razmjene generala JNA Milutina Kukanjca i Alije Izetbegovića. Uprkos dogovoru, konfuzija je nastala kada se transporter u kome su se nalazili Izetbegović i Kukanjac odvojio u blizini Skenderije. U tom trenutku počela je pucnjava. Treba napomenuti i kako su pucnjavi prethodile žestoke borbe u noći sa 2. na 3. maj. Opsada Sarajeva trajala je 1460 dana i to je najduža opsada u modernoj istoriji ratovanja.